još jednom želim da se zahvalim i premijeru Berlusconiju i naravno nakon toga i Franco Frattiniju, ministru inostranih poslova, na jednoj snažnoj, potpuno iskrenoj i otvorenoj podršci za učlanjenje Srbije u Evropsku uniju. Ovih dana najvjerovatnije Srbija će dobiti bezvizni režim i to je jedna velika pobjeda i Franca Frattinija, koji je jedan od prvih evropskih političara i komesara koji su pokrenuli čitav taj proces pre nekoliko godina, kada čitava procedura oko ukidanja viza bude dovršena, onda ćemo zajedno to proslaviti, nadam se za nekoliko dana, ja ću vjerojatno tada putovati u Brisel, ali u svakom slučaju i to je jedan važan trenutak u približavanju Srbije, Italije i Srbije i ukupne zajednice evropske.